Evo, večeras sam pozvan u Državni arhiv u Pazinu glede obilježavanja, odnosno predavanja u vezi 70. obljetnice Pariške mirovne konferencije, odnosno potpisivanja mirovnog ugovora s Italijom. I eto, održat ću predavanje koje povezuje problematiku, najgorljiviju problematiku toga vremena. Dakle, s jedne strane utvrđivanje granične crte između Jugoslavije i Italije, a s druge strane korištenje jama i žrtava iz drugog svjetskog rata i neposrednog poraća u propagandne svrhe.